danas. Tokom cijele sedmice ćete igrati u parovima i to u žensko-muškim parovima. Kesten, krompir i patlidžan. Zadatak je da pripremite njoke, kesten pire, a patlidžan vam je namirnica koju ćete koristiti kako vi želite. Šta je ovo ovdje? Pa to sam malo fulo. Koji je plan? Zeko pije mlijeko ili? Zeko pije mlijeko. Ali nešto ćeš u frižderu. Kakve su to njoke? Od metar i po. Ne mogu ja ovo.